Ako se osjećam loše posle ispovesti, da li ponovo treba ispovediti greh? Ovo je pitanje, evo odgovora. Ne, ne treba. Ako vam neki težak greh pritiska dušu, recite to iskreno i ispovedite duhovniku i zatražite epitimiju. Naložite na sebe sami, ako duhovnik to ne učini, najstrožiji post, učestaliju molitvu. Pohađajte revnosnije sveta bogosluženja, odlučenje neko vreme od svetoga pričešća ili, iznad svega, krenite novim putem. Preduzmite vrlinski život. Pojačajte milostinju, praštanje, smirenje, poslušanje, činjenje dobrih dela svojim bližnjim. Nađite im se u nevolji, pomažite, tešite, obradujte, ohrabrite, posetite bolesnike. I sve to kad radite, radite u ime Hristovo i za Hrista. I vidjet ćete, zacelit će rane i ožiljci greha. Jer, pored reči ispovesti pokajanja, Gospod želi od vas novi život sa slatkim plodovima pokajanja kroz dela i život u Hristu i sa Hristom i svojim bližnjima.